vanjskih poslova Španije Miguel Ángel Moratinos izjavio je da građani Bosne i Hercegovine na sastanku u junu u Sarajevu mogu očekivati dobre vijesti o ukidanju viza. Moratinos je to izjavio nakon zajedničke konferencije sa zamjenikom američkog državnog sekretara Jamesom Steinbergom poslije razgovora sa BH političkim liderima u našoj zemlji. Ministar vanjskih poslova Španije Miguel Ángel Moratinos i zamjenik američkog državnog sekretara James Steinberg obavili su svoju misiju i nakon sastanka sa bosansko-hercegovačkim liderima dali punu podršku i ohrabrenje za napredak na planu reformi neophodnih za euroatlantske integracije. Španski šef diplomacije u ime Evropske unije obećao je dobre vijesti o bezviznom režimu za građane naše zemlje na sastanku u junu u Sarajevu, na kojem će biti razgovarano o Evropskoj uniji i zemljama Zapadnog Balkana. Ja se nadam i radit ćemo na tom planu. Mislim da će građani Bosne i Hercegovine dobiti dobre vijesti kada je riječ o odnosima Evropske unije i Bosne i Hercegovine. Steinberg i Moratinos su ukazali da je na bosansko-hercegovačkim liderima odgovornost za ono što ih čeka u Evropskoj uniji i NATO-u, ali i predstojećoj kampanji i izborima u Bosni i Hercegovini. Zamjenik američkog državnog sekretara James Steinberg, koji nakon Sarajeva ide u Beograd, pohvalio je srbijanski parlament i usvajanje deklaracije o Srebrenici, ocjenjujući to potezom koji je refleksija spremnosti lidera u ovom regionu da počnu novo poglavlje za cijeli Zapadni Balkan. To je hrabar korak. Mislim da to reflektira onu vrstu koraka koje sve strane u Bosni i Hercegovini, posebno ovdje, moraju poduzeti da priznaju užasno tešku i bolnu prošlost kroz koju ste morali živjeti i potrebu da se novi zaključak izvuče iz toga kako bi društvo objedinili. Visoki zvaničnici Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije naglasili su da će politički predstavnici u Bosni i Hercegovini nakon izbora morati pokazati sposobnost za donošenje važnih i teških odluka. Moratinos je rekao da na sastancima sa političkim liderima nije bilo riječi o Madridskoj deklaraciji. Danas u Sarajevu, dakle, nije bilo razgovora o Madridskoj deklaraciji. U prvom planu su bile vize i put ka NATO-u. Očito je bilo da od prošlog sastanka BH lideri nisu promijenili svoje stavove, stoga danas i nije razgovarano o Madridskoj deklaraciji. Suština razgovora bilo je stvaranje ambijenta za usklađivanje ustava s evropskim principima, ukidanje viza i put ka NATO-u. Ovi sastanci, ja ne znam što su vam drugi govorili, nisu sastanci gdje bi mi trebali preuzeti neke posebne obveze do toga da se obvežemo, da napravimo bolji ambijent za Bosnu i Hercegovinu. Stav SDA je da nije moguće početi ustavne reforme prije izbora. Jer svi smo svjedoci 2006. godine da oni koji su potpisali aprilski paket koji su bili spremni da čine dogovore, imali hrabrosti da naprave kompromise, da su izgubili na izborima i da smo dobili takve opcije koje evo 4 godine ove ništa nisu uradili. Za HDZ 90. jedan od osnovnih zahtjeva nakon izbora bit će teritorijalno preuređenje Bosne i Hercegovine. To je zapravo ista pozicija za sva tri konstitutivna naroda. U procesu, dakle, odlučivanja, ali i u procesu teritorijalne organizacije. Ako nas tjerate da Republika Srpska bude manja, vizavi nekog evropskog puta, onda vam hvala za taj put. Svi oni koji pričaju o cijepljenjima, rascijepljenjima, precijepljenjima i Bog te pita čemu, oni u stvari očigledno su zaslužili da završi svoju karijeru 3. oktobra. PDP smatra da se međunarodni zvaničnici više zalažu za pozitivne pomake od domaćih. Ja sam zamolio i nadam se da će to biti da vizni režim ostane, odnosno da se obrnuto, da se bezvizni režim obezbijedi i da građani nemaju apsolutno nikakav problem. Stranka za BiH smatra da smo bez entitetskog glasanja uvjete za ukidanje viza mogli ispuniti još prije godinu. Gospodin Moratinos, govoreći naravno ispred Evropske unije, budući da je Španija predsjedavajuća Evropske unije, je rekao da on misli da će to biti u redu. Mi smo ispunili uslove, mi bar mislimo da jesmo, i on je bio po tom pitanju pozitivan. Što se tiče NATO-a, gospodin Steinberg je rekao da moramo još uraditi neke stvari. A za NATO moramo napraviti korake naprijed u još nekoliko oblasti. To su način donošenja odluka o uništavanju oružja, pitanje imovine i slanje naših trupa u Afganistan. Inače,